Mještani Česme susreću se sa nizom komunalnih problema, od dotrajalih puteva do neriješenog vodosnabdijevanja. Ipak stvari su se pomakle, kaže Marinko Popović, mještanin Česme. Puštanjem funkciju novog mosta preko rijeke Vrbanje, ovo naselje bar više nije ostrvo, kaže Popović. To je žila kucavica ove mjesne zajednice. Mi smo do sad bili na ostrvu, bukvalno na ostrvu, odnosno poluostrvu, a sad je ovo stvarno velika stvar, ovaj most. Ako Bog da, da se jedan drugi most, da to vitaminke uradi, onda bilo ovaj dio grada je otprilike 3 km do Boske, recimo, iz Česme imaš, a mi nikad, infrastruktura je nikakva. Dolaze bolji dani za Česmu, kaže vidno raspoloženi predsjednik Eko Ušća Mile Petrušić. Od novog gradonačelnika očekuje da se stari most što prije ukloni, a da se gradske vlasti pozabave nasipom u Crnom Viru. Zahvaljujući novom gradonačelniku, ja mislim da ćemo i dalje ići da radimo oko Vrbanje i Vrbasa. Imamo puno problema i sa nasipom koji je jako kritičan u kritičnom situaciji. Čujem sad da je uvršteno i u budžet za nasip, da se Vrbanja ispravi, da se uradi, da se sredi, samo da građani nemaju problema. Mještanima Česme sigurno dolaze bolji dani. Ima tu još puno posla, kaže prvi čovjek grada. Počelo je s mostom. Želim pre svega građanima česte, svima onima koji su autobusima dolazili pa presjedali i drugima koji koriste zbog škole, zbog posla, da na ovaj način se riješi jedno od komunalnih pitanja i problema. Gradska uprava je zajedno sa ministarstvom učestvovala u pripremi i izvođenju ovog projekta. Nešto više od godinu dana je potrebno za izvođenje radova bilo. Potrošeno je negdje oko 1.800.000 konvertibilnih maraka. U savjetu mjesne zajednice Česma također zadovoljni što je most preko Vrbanje konačno izgrađen. Kažu, ovo je tek prva faza. Most preko Vrbasa je konačno rješenje problema. Mjesna zajednica Česma je svakako mišljenja da je most na rijeci Vrbas pravo rješenje, ali u ovom momentu realnost bila je takve da novca je moglo biti samo za jedan ovakav most, jer ona je daleko skuplji nekoliko puta, ali i dalje znači stoji ta potreba za tim mostom. Mostovi povezuju ljude. U Česmi više ne moraju presjedati iz jednog u drugi autobus. Konačno počinju normalno živjeti. I stari most mogao bi dalje povezivati ljude. Na nekom drugom mjestu. Nadamo se da ćemo dogovoriti i završiti proceduru oko uklanjanja starog mosta. Mi ćemo ga provjeriti tehnički da li zadovoljava, da može da se prebaci na neku drugu lokaciju, da koristi na nekoj drugoj lokaciji, drugoj, ajde kažem, mjesnoj zajednici ili drugom dijelu grada Banja Luke. A most je očajnički potreban mještanima naselja Kaluđerice u banjalučkoj mjesnoj zajednici Rekavice. Tamo, u 21. vijeku, mještani dan danas čamcem idu na posao, u školu, kod ljekara. Obilazio sam taj most onako privatno, što bi se reklo, otišao sam krišom da vidim tu svu priču, da bih mogao predložiti. Pa ću se najaviti, odnosno imam namjeru već idući sedmice najaviti za prijem kod gradonačelnika da predložim, da vidimo sad, se nadam da nas svakako ne bi želio, bez obzira šta će desiti sa mostom, da se desi priča od prošle godine. Mostovi povezuju ljude, oni su prijeka potreba. Nakon pješačkih mostova u Ducanovićima i Jagodićima most je izgrađen i u Česmi. To je treći most izgrađen od poplava u maju 2014. do danas. U gradskoj upravi rekoše nam da čine sve kako bi projektante, investitore i izvođača radova natjerali da privedu kraju izgradnju mosta preko rijeke Vrbas u Priječanima.